Poštovani gledalci, dobroveče u nedeljnim novostima. Pogledajmo vijesti dana. Sud BiH odbio jednomjesečni pritvor za aktere afere respiratori. Narodna skupština Republike Srpske sutra o rezoluciji o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta. Dodik očekuje da će sporna rezolucija biti odbačena. Šarović naslućuje debakl SNSD-a. Protesti u Americi izmiču kontroli. Policijski čas u 25 gradova. Pentagon spreman za slanje vojske. Istorijski susret. Prva privatna letjelica s posadom približila se svemirskoj stanici. Sutra oblačno sa kišom. Federalni premijer Fadil Novalić branit će se sa slobode nakon što je sud BiH odbio prijedlog tužilaštva BiH o jednomjesečnom pritvoru u predmetu respiratori. Pritvor je odbijen i za suspendovanog direktora Federalne uprave civilne zaštite Fahrudina Solaka i vlasnika kompanije Srebrna malina Fikreta Hočića. Sud je donio odluku da se sva trojica brane sa slobode. Svu trojicu su u srijedu privedeni u prostorije Agencije za istrage i zaštitu BiH na ispitivanje u vezi sa aferom respiratori. Oni se sumnjiče za nelegalnu nabavku respiratora iz Kine, tokom koje je potrošeno 10,5 miliona maraka budžetskog novca. SIPA ih je u petak poslije podne predala tužilaštvu BiH, koje je za svu trojicu predložilo jednomjesečni pritvor. Sinoć je održano i ročište koje je trajalo više od 7 časova. Puštanjem na slobodu prethodilo je sedmočasovno ročište na kom je tužilaštvo pokušalo dokazati da su se Novalić, Solak i Hodžić udružili radi činjenja krivičnog dijela, zloupotrebe položaja, primanja nagrade za trgovinu uticajem, pranja novca i krivotvorenje isprava. Tužioci smatruju da su Novalić i Hodžić komunicirali prije nego što je zvanična ponuda Srebrne maline došla do kabineta vlade federacije, a sve se tvrdi odvijalo privatnom komunikacijom, pa je tako Novalić dobio i ponudu za dvije vrste respiratora, invazivne i neinvazivne, a da je premijer samo jednu ponudu proslijedio Zavodu za javno zdravstvo. Tužioci su se fokusirali na prebacivanje novca Federalnoj upravi civilne zaštite, a koja je zatim novac uplatila Srebrnoj malini za kupovinu respiratora. Optužba tvrdi da je Hodžić pokušao pronaći što jeftinije respiratore kako bi što više novca ostalo za protivpravnu imovinsku korist. Osumnjičeni su, koristeći vanrednu situaciju zbog pandemije, pripremali plan kako bi pribavili novac za nabavku respiratora. Oni su plan razradili podjelom uloga na način da bi Novalić iskoristio položaj premijera te svoj službeno-politički uticaj kako bi se sredstva stavila na raspolaganje Federalnoj upravi civilne zaštite, odnosno kako bi se sklopio ugovor sa firmom Srebrna malina. Najmanje je bilo bitno koji će respiratori biti nabavljeni, već samo da ih nabavi Fikret Hodžić, rekao je tužilac Džermin Pašić. Početkom aprila premijer Novalić je prema istrazi tužilaštva BiH pisao firmi u Kini, raspitujući se za respiratore. Solak i Hodžić u svojim odbranama kažu da je tehničkom greškom ponuda Hodžića došla do premijera, te da je tehničkom greškom Novalić pisao Kini, dodaje tužilac Pašić. Još samo fali da smo naručili pandemiju od Kineza i to bi bilo to, rekao je sinoć federalni premijer Fadil Novalić na ročištu. Naveo je da je primjetno opasno neznanje tužioca o finansijskom poslovanju. Izražavam frustraciju zbog ovog predmeta. Još samo fali da kažu da smo mi naručili pandemiju od Kineza. Preko mojih ruku su prešle 2,2 milijarde maraka dok sam radio na izvozu iz BiH. Zašto bih sada ostvario bilo kakvu korist od ovih 10 miliona? Nemam potrebu da se bavim ovim glupostima. Ovo o čemu govore iz tužilaštva BiH je nemoguće. Ovo je bio javni novac koji je usmjeren na drugu stranu. Tužioci su pokazali brutalno neznanje o radu vlade Federacije BiH. Ovo nije istina. Kako je Newton kazao, ne može se dokazati događaj koji se nije desio. Ovdje ništa nije po definiciji pranja novca. Ako neko može dokazati da se to desilo, ne treba meni sud suditi, ja ću sam sebi presuditi. Tužilaštvo BiH naglasilo je da je svaka radnja osumnjičenih potkrijepljena dokazima, s čim se ne slažu advokati odbrane. Vasfija Vidović, advokat Fadila Novalića, žalila se da je njen branjenik protivzakonito zadržan u pritvoru 2 dana, odnosno više od 24 sata, te da su navodi tužilaštva paušalni i nisu zasnovani na dokazima. Ono što se dalo zamijetiti, što sam ja govorila, uostalom kao i druge kolege, jeste da tužilaštvo ne posmatra događaj u kontekstu vremena u kome se on desio, niti ga posmatra u kontekstu propisa koji regulišu rad državnog organa. Kako ste čuli, ono što je rekao premijer Novalić je zaista istina,
pokazuje se eklatantno nepoznavanje propisa o funkcionisanju vlade, organa uprave i drugih državnih organa. Vidovićeva kaže da nikada u životu nije imala predmet sa ovoliko apstraktnih tvrdnji i nejasnoća, a sa njenim tvrdnjama složili su se i ostali članovi odbrane. Advokat Kadrija Kolić, koji zastupa Fahrudina Solaka, istakao je da u ovom predmetu uopšte nema elemenata krivičnog djela. Istakao je i da tužilaštvo BiH krši Konvenciju o ljudskim pravima, jer u sudskom spisu ne postoje dokazi koji bi opravdali određivanje pritvora. Odgovori su bili saglasni svi odbrana da je prijedlog neosnovan, da nema elemenata bića krivičnog djela za nijednog osumnjičeni i mi očekujemo da osumnjičeni moraju biti pušteni na slobodu. Respirator je iz Kine nabavila vlada federacije, odnosno Federalna uprava civilne zaštite, preko firme Srebrna malina u vrijednost od 10,5 miliona maraka. Sve je zatim postalo predmetom istrage tužilaštva, prvo zato što se pomenuta firma bavi proizvodnjom i preradom malina, a u istrazi koja je uslijedila je utvrđeno i da su respiratori neupotrebljivi. Prva pošiljka od 80 respiratora stigla je 24. aprila, a vještačenjem je tužilaštvo utvrdilo da njihovo korištenje nije preporučeno u jedinicama intenzivne njege. Preostali 20 od ukupno 100 respiratora nabavljenih iz Kine stiglo je na Međunarodni aerodrom u Sarajevu tek u srijedu 27. maja. A u Federaciji BiH od danas nije obavezno nošenje maske na otvorenom, naredba je kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. Ovo pravilo vrijedi ako je moguće držati razmak od 2 metra, dok je nošenje zaštitnih maski u zatvorenom javnom prostoru i dalje obavezno. Od danas stupa na snagu i naredba prema kojoj je dozvoljeno javno okupljanje ljudi na određenom prostoru, ali pod uslovom da u zatvorenom prostoru ne može više biti od 100, a na otvorenom više od 300 ljudi. I Srpske poručuju da je vrijeme da pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini rade svoj posao. Kako u slučaju respiratori, tako u nabavci pokretne bolnice u Srpskoj, čija je nabavka otkazana. Krajnje je vrijeme da pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini počnu da efikasno rade svoj posao i pokažu da nisu tek puk instrument političkih potkusurivanja, mišljenja je predsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović. On ističe da se brojne afere moraju procesuirati, a ne paušalno javno analizirati. Afere respiratori, pokretna bolnica, nabavke maski samo su neke od mnogobrojnih vrlo vjerovatnih zloupotreba i krivičnih djela u zadnjih nekoliko mjeseci, ali i godina. U sve to nametnula se i politička afera prisluškivanja i zadnje što pravosuđe treba da radi jeste da javno paušalno analizira da li se neko šalio nezakonitim prisluškivanjem. To je nečuveno. Borenović naglašava da tužilaštvo u ovoj zemlji treba da što hitnije reaguje po prijavama kada već nisu po službenoj dužnosti, iako iz dana u dan na vidjelo izlaze mnogobrojne, u najmanju ruku sumnjive radnje izvršene u doba korone. Za raskid ugovora za nabavku mobilne bolnice, potpredsjednik Ujedinjene Srpske Milan Petković očekuje da pravosuđe adekvatno reaguje, ali vjeruje da su Republika Srpska, odnosno BiH, pravna država. I da je tužilaštvo tu koje prema zaprimljenim informacijama znamo da su podnijete i krivične prijave, postupi da slučaj u cijelosti ispita i da bude izvan bilo kakvog uticaja politike. Niti uticaja onih koji žele da podižu optužnice, ali ni uticaja one druge politike koja želi da oslobađa eventualno nekog ko je kriv. Tako da moramo poštovati načelo prezumpcije nevinosti i nemojmo da ljude koji nisu krivi unaprijed osuđujemo, ali isto tako još više se protivimo onom što se trenutno dešava u Federaciji Bosne i Hercegovine na način da se politika miješa u rad pravosuđa i tužilaštva i da kaže da se neko pusti na slobodu jer imaju neki drugi razlozi. Znači, tužilaštvo, sud moraju raditi svoj posao. Svako onaj ko smatra i ko se ogriješio zakon mora da odgovara, pa taman on bio iz Ujedinjene Srpske ili bilo koje druge političke partije. Svi koji su učestvovali u zloupotrebi ovako ogromnih razmjera moraju odgovarati, kaže predsjednik SDS-a, te dodaje da je bila suluda ideja nabavka mobilne bolnice u Srpskoj. Potpuno je jasno da su nosioci vlasti, aktuelna vlast u Republici Srpskoj, u 24 sata shvatili da im se može desiti isto što se desilo sa ovim procesom oko respiratora u Federaciji Bosne i Hercegovine oko nabavke respiratora. I brže bolje su pribjegli opciji da raskinu ugovor, vjerujući da će time izbjeći odgovornost. Mi mislimo da odgovornost ne mogu izbjeći, da moraju se privesti pravdi oni koji su učestvovali u zloupotrebi
ogromnih razmjera. Šarović ističe da se vlast bavila nečasnim poslovima u tragičnom trenutku za Republiku Srpsku za vrijeme kada su ljudi umirali i kada je bio najveći broj zaraženih. Podsjećamo da je nakon afere respiratori u Federaciji BiH Srpska odlučila da odustane od nabavke pokretne bolnice koja je koštala 4,2 miliona maraka jer dobavljač Balkan Global nije izvršio cjelokupnu isporuku u predviđenom roku te je republički štab donio zaključak kojim je zadužio Institut za javno zdravstvo Republike Srpske da pokrene postupak za raskid ugovora i povrat avansne uplate. U posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod još 13 osoba u Republici Srpskoj, saopšteno iz Instituta za javno zdravstvo. Radi se o 9 ženskih i 4 muške osobe. Prema mjestu prebivališta 6 osoba je iz Modriče, 3 iz Doboja i po 2 iz Banja Luke i Kotor Varoša. Do sada je u Srpskoj potvrđeno 1408 slučajeva virusa korona, a preminulo je ukupno 110 osoba kod kojih je potvrđen test na novi virus. Od novog virusa do sada su se oporavili ukupno 904 osobe, a na novi virus testirana je ukupno 27.051 osoba. Prema trenutnoj epidemiološkoj situaciji na području opštine Prnjavor nema novozaraženih lica, dok se pod zdravstvenim nadzorom nalazi 14 osoba. Proteklih dana na virus korona testirani su svi radnici dječjeg vrtića Naša radost i privatnih vrtića i njihovi testovi su negativni. Odlukom opštinskog štaba za vanredne situacije od sutra rade svi vrtići na području opštine. Od početka pandemije na području opštine Prnjavor registrovano je 36 osoba zaraženih virusom korona, dok je 19 lica oporavljeno. Parlament Srpske održat će sutra 14. posebnu sjednicu sa jednom tačkom dnevnog reda, razmatranje informacije o rezoluciji o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta usvojene na 8. sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. Za uzimanje stava o istoj iz SNSD-a očekuju da će biti odbačena sporna rezolucija, te da neće važiti niti će imati podršku u Srpskoj. Razmatranje informacije o rezoluciji o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta, usvojene na 8. sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jedina je tačka dnevnog reda 14. posebne sjednice Parlamenta Srpske, koja će biti održana sutra. Da će sporna rezolucija na posebnoj sjednici biti odbačena, očekuje lider SNSD-a Milorad Dodik. Koja neće ni važiti, neće imati podršku u Republici Srpskoj, ništa drugo nam nije inicijativa. Žao mi je što su neki prihvatili da budu dio većine u toj rezoluciji. Dakle, što se tiče Blajburga, apsolutno, što se nas tiče, to je bilo legitimni cilj oružane Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Stradali su oni koji su počinili zločine na Srbima. Mi vjerujemo da je to bilo zasluženo kazno. Dodik je dodao da je Skupština zakazana s ciljem jačanja ranije donesene rezolucije u Parlamentu Srpske u vezi sa genocidom u Jasenovcu i genocidima nad Srbima. Potpredsjednica SNSD-a istakla je da očekuje da svi građani Srpske osude takvo nešto, a Narodna skupština će u spornoj rezoluciji uraditi svoj dio posla i vratiti stvari u pravi tok. Na meni ova rezolucija pokazuje usvojena, dakle na nivou BiH pokazuje koliko daleko ili koliko duboko mogu da propadnu, da tako kažem, partije iz Republike Srpske koje se ne pridržavaju stvari ili akata koje su donijele institucije Republike Srpske i to je već postao manir koji traje godinama zaista. I što je najgore, dakle oni se i odriču i prošlosti i žrtava i svega da bi se dodvorili nekom u Sarajevu, nadajući se da će doći do kakvih pozicija. Prema tome pogubno zaista. Poigravanje sa istorijom, dodvoravanje drugima, mislim da je nešto što neće nikome pomoći, ali samo baca ljagu, dakle na njih same koji su evo digli ruku za takvu rezoluciju. Podsjećamo, zahtjev za posebnu sjednicu zatražili su poslanici klubova SNSD-a, DNS-a, Demosa, SPS-a, Ujedinjene Srpske, NDP-a, poslaničke grupe Socijalističke partije i dva nezavisna poslanika. U obrazloženju zahtjeva za sjednicu potpisani poslanici navode da je neprihvatljiv i sam naziv rezolucije jer kvalifikuje fašističke režime i pokrete kao agresore, a ne nezavisnu državu Hrvatsku koja je zvanično provodila sistem iseljavanje, pokruštavanje i ubijanje Srba. Ujedinjena Srpska danas je na konferenciji za novinare u Banja Luci ukazala na neophodnost međusrpskog konsenzusa u vezi sa rezolucijom o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta o kojoj bi sutra trebalo da se izjasni Narodna skupština. Ujedinjena Srpska smatra da se na predstojećoj posebnoj sjednici treba pokazati sabornost srpskog naroda i da Narodna skupština mora biti mjesto gdje će se najoštrije osuditi genocid nezavisne države Hrvatske, kao i sve ono što je činjeno nad srpskim narodom. Nije bilo potrebe da se u parlamentu Bosne i Hercegovine na onakav način raspravlja i da se Srbi opet podijele, da Bošnjaci budu jedinstveni, a da
Hrvati opet pokažu svoju mudrost i da se iz svega najlakše izvuku. Srbi su opet pokazali nejedinstvo jer su partije PDP i SDS glasali za amandman koji su predložili srpski klub i SNSD, odnosno srpski predstavnici pozicije u parlamentu Bosne i Hercegovine. I nije logično i nije normalno da neko podrži amandman, a da onda kasnije taj amandman ne bude izglasan u parlamentu i da taj neko ko je podržao amandman kasnije glasa za dokument, a njegov amandman, odnosno amandman koji je on podržao, nije prošao. Smatra da su Srbi ovim putem opet pokazali svoju naivnost u parlamentu BiH, te da je tema posebne sjednice Narodne skupštine veoma bitna, ali i veoma teška s obzirom na to da se i nakon 75 godina ponovo govori o žrtvama. I zato je bitno da sutra pošaljemo poruku da bez obzira na sve Narodna skupština Republike Srpske najoštrije osuđuje zločine koji su se desili u Bosni i Hercegovini, prije svega na srpskim narodom koji je podnio najveću žrtvu, a osuđuje donošenje rezolucije koja nije donešena jednoglasno. Ono što je još najbitnije, nije jednoglasno bila ni među srpskim predstavnicima u parlamentu Bosne i Hercegovine i kao takva ne može biti ni prihvaćena u Republici Srpskoj. Član predsjedništva Ujedinjene Srpske Siniša Vidović osvrnuo se i na navode pojedinih političkih partija da su konsultovali crkvu po pitanju održavanja izbora. Stav Ujedinjene Srpske da se ovdje radi o najmanje nepristojnosti pokušajem uvlačenja crkve u podjele srpskog narodu. Svi dobro znamo da crkva nikad nije učestvovala u podjelama i nije ni blagosiljala podjele, nego samo sa bonus, slogu i mir. Tako da ovdje očigledno da je riječ o prebacivanju loptice u crkveno dvorište, što smatramo podmetanjem i nekorektnim ponašanjem na političkoj sceni. Povodom sutrašnje sjednice iz Ujedinjene Srpske pozvali su sve političke partije da prvenstveno poštuju kulturu dijaloga, te da zajedno donesu određene zaključke. Svjesni smo da smo u proteklim zasjedanjima imali korištenje različitih termina uvreda koji ne priliče jednom najvišem zakonodavnom organu u Republici Srpskoj. Dakle, pozivamo sve političke partije da na sutrašnjem zasjedanju izbjegnu korištenje termina činjenica stvaranja nesigurnosti korištenjem nepotkrepljenih i poluinformacija za unošenje nemira u zasjedanje, ali tako prenošenje na javnost Republike Srpske. Rezolucija o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta nedavno je usvojio predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH. Zakazivanje posebne sjednice Narodne skupštine Srpske o ovoj rezoluciji zatražila je 1/3 narodnih poslanika, a zahtjev su potpisali poslanici klubova SNSD-a, DNS-a, Demosa, SPS-a, Ujedinjene Srpske, NDP-a, poslaničke grupe Socijalističke partije i dva nezavisna poslanika. Lideri opozicije pak ističu da su iznenađeni potezom o održavanju posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske od strane vladajuće koalicije koju predvodi Milorad Dodik. SNSD se svrstao uz HDZ jer su odbili da osude zločine Ustaša, poručuje Mirko Šarović uoči sutrašnje posebne sjednice. Potez SNSD-a o sazivanju posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj će biti razmatrana informacija o rezoluciji o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta, iznenadio je predsjednika SDS-a Mirka Šarovića, koji je rekao kako je to tanak led za stranku Milorada Dodika. Mislim da će doživjeti debakl. Ja mislim da je malo ono što su doživjeli na prošloj sjednici, posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Oni su izbjegli da osude ustaški pokret i da osude Blajburšku misu u Sarajevu, svrstavajući se na stranu svojih koalicionih partnera koji dolaze iz drugog entiteta, prije svega mislim na HDZ. Mislim da su napravili neoprostivu grešku. Šarović je dodao da je stav ove stranke o rezoluciji potpuno jasan. Mislim, glasanje za tu rezoluciju bila je odlična stvar za što koju smo dole učinili, a njihova abstinencija od glasanja i svrstava u, rekao bih, red onih koji su, evo, predali Jasenovačku građu, u toj rezoluciji to je osuđeno, pogođeni su neki ljudi, čelni ljudi, prvi čovjek SNSD-a, to je potpuno jasno, ali uz, rekao bi, donošenje odluke o NATO putu Bosne i Hercegovine, to je druga istorijska greška koju on načinio i mi ćemo iskoristiti priliku da mu to jasno kažu. I prvi čovjek PDP-a Branislav Borenović osvrnuo se na predstojeću posebnu sjednicu parlamenta Srpske.
Nevjerovatno je da bez obzira ko predstavlja Republiku Srpsku i srpski narod glasa protiv osude takozvane Blajburške mise i osude nedjela ustaškog režima, kao što je to učinio SNSD. Sada je jasno koliko daleko ide nacionalna kratkovidost i poniznost strateškom partneru HDZ-u BiH, koji je grčevito branio misu za one koji su bježali pred pravdom kao pripadnici režima koji je učinio najmonstruoznije i nezapamćene zločine prema našem narodu. Podsjećamo, predstavnički dom parlamenta BiH usvojio je rezoluciju o poštovanju žrtava ustaškog režima koju su predložili poslanici kluba Naša stranka Nezavisni blok, a sutra će parlament Srpske raspravljati o ovoj rezoluciji. Predsjednik SDS-a Milko Šarović danas je u Trebinju izjavio da je situacija u ovom gradu zrela za promjenu vlasti koja je ovaj grad i cijelu Hercegovinu dovela u najtežu situaciju od potpisivanja Dejtonskog sporazuma do danas. On je rekao da je SDS, pored tradicionalnih koalicijonih partnera, u Trebinju na narednim lokalnim izborima računa i na saradnju i podršku Hercegovačkog narodnog pokreta, strankom koju je nedavno osnovao Rodoljub Drašković. Moram da istaknem, i to je možda neka moja prva impresija, da je stanje odnosa i stanje pripreme Srpske demokratske stranke u Hercegovini mnogo bolje nego što je to bilo u prilikom moje posljednje posjete prije 2-3 mjeseca i mislim da se stvara jedna posebna, mnogo bolja atmosfera i mislim da očito da se neke pozitivne stvari dešavaju i u Trebinju i u cijeloj Hercegovini. Srpska demokratska stranka ima mnogo više razloga za optimizam i vjerovanje da može da bude jedan od ključnih političkih faktora za predstojeće lokalne izbore. Mi imamo naravno velike ambicije u tom smislu i te ambicije sežu da ostvarimo bolji rezultat i da imamo više i skupštinskih većina, ali i više načelnika nego što smo ih to imali do danas. Pored tradicionalnih naših koalicijskih partnera, mi računamo i na Pokret za Hercegovinu, obavljamo ozbiljne razgovore u tom smislu, nema bilo šta da u tom smislu da tajimo. To je bio i predmet ili razlog moje jučerašnje posjete ovdje u Hercegovini. Ja mislim da se stvaraju uslovi za neke dobre stvari, bar što se tiče opozicije u Hercegovini. I SNSD u izbornoj jedinici 2, koja obuhvata Gradišku, Laktaše, Prnjavor i Srbac, decenijama ima tradicionalno dobre pozicije, rezultati i povjerenje građana, rekao je lider ove stranke Milorad Dodik, dodajući da su jedinstveni i spremni za predstojeće lokalne izbore. Dodao je i da CIK nema zakonsku osnovu što se tiče izbora. Potpredsjednica SNSD-a poručuje da priprema ove stranke za lokalne izbore uveliko traju. SNSD je spreman i ponudio je da Republika Srpska plati izbore za lokalne izbore u Republici Srpskoj, kako bi se to pitanje razrešilo. A u federaciji, onako kako on misle, ne rešavaju to pitanje. Dakle, mi smo spremni da taj novac, koji je negde oko 1,5 miliona maraka, za izbore prebacimo u Centralnoj izbornoj komisiji, da se taj izbor održavaju bez ikakvih oklijevanja. Dakle, druga važna stvar je činjenica da ta izborna komisija nema svoj zakonitu osnovu što se tiče izbora. Ali to je pitanje koje se mora u kasnijem nekom periodu putem pravosudnih institucija rješavati. Dakle, mi smo partija koja se nije dijelila, nije se raspadala, nije pravila nove partije od nas. Mi smo partija koja pokazuje ovo što smo obišli već sada 5-6 izbornih jedinica, govori da postoji jedinstvo u okviru naše organizacije. Ono što jeste naš cilj, svakako da tamo gdje imamo već vlast, da to i ponovimo, takav rezultat. Tamo gdje nismo na vlasti, to je mali zaista broj opština, namjere, ambicija jeste da dođemo na vlast. Očekujemo naravno čvrsta pravila ponašanja u okviru naše koalicije, koalicijonog bloka, najavljivali više puta da ono što se dešava na nivou Republike mora da bude ojačano ili podržano na lokalnom nivou, upravo zbog toga što se Republika Srpska konstantno nalazi pod različitim političkim pritiscima, znajući da u ovim okolnostima imate i manipulaciju vezanu za izbor CIK-a i ostale neke stvari i neregularnosti, time više, dakle, postoji potreba upravo jednog koordinisanog nastupa. Ja očekujem da će to tako i biti. Jedna vijest iz Srbije. Sa administrativnog prelaza Merdare jutros je vraćen kamion sa robom iz centralne Srbije.
To praktično znači da je počela primjena novih mjera koje je donijela kosovska vlada. Kosovska vlada objavila je odluku o postepenom uvođenju reciprociteta za robu srpskih preduzeća koja se plasira na kosovsko tržište, ocijenivši da barijere Srbije nastavljaju da štete uvoznicima i izvoznicima sa Kosova i izazivaju trgovinski deficit za Kosovo. Prema izmjenama i dopunama vladine odluke, u trgovinskim odnosima sa srpskim predstavnicima zabranjena je dokumentacija o poljoprivrednim i industrijskim proizvodima na kojoj nema naziva Republika Kosovo. Ili ako je, tvrdi se u odluci vlade, suprotno ustavu i negira nezavisnost i suverenitet. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić naveo je da je za Srbiju neprihvatljiv čin Prištine koja je zabranila ulazak robe iz centralne Srbije bez dokumenata sa naznakom Republika Kosovo. Od prvih najava koje su objavljene prije nekoliko mjeseci do danas, serija Hotel Balkan privukla je pažnju javnosti. Posjetili smo filmski studio Bosonoga produkcija i obišli set gdje je nastaje serija Hotel Balkan, čije snimanje je ponovo nastavljeno. Hotel Balkan, koji se nalazi nedaleko od Banja Luke, proteklih mjeseci primio je svoje prve goste, odnosno glumce i filmsku ekipu koja je vrijedno radila na novoj televizijskoj seriji koju će publika imati priliku da pogleda na jesen na kanalu Superstar TV. Serijal koji je zajednički projekat Bosonoga produkcije i Telekoma Srbija u svojoj prvoj sezoni imaće 60 epizoda koje će trajati po 35 minuta, a sama priča je nadahnuće pronašla u stvarnom hotelu Balkan koji se nalazio na mjestu današnje gradske uprave u Banja Luci 30. godina prošlog vijeka. Prvi put smo se i mi i ekipa koja je inače mlada susreli sa snimanjem u studijskim prostorijama, a da ne pričamo o tome što je sam poduhvat izgradnje studija i scenografija bio priča za sebe. Imali smo relativno kratak rok, tako da je u svakom smislu i vremenskom i tematskom i suštinski bilo vrlo zahtjevno. Režiser Saša Hajduković istakao je da je pred ekipom koja radi na ovom projektu bio veliki izazov u stvaranju serijala u formatu telenovele. Rane ovo nije samo serija, nego je uopšte bila jedna prilika da se napravi i čitav ovaj studio i da se napravi jedna mala fabrika u kojoj mogu mladi ljudi sa akademije da dolaze i da nastavljaju da rade i da se bave igranim programom. Porodični biznis ugledne banjalučke porodice obavijen brojnim spletkama u fokusu je radnje serije. Generacijski jaz, sukobi, borba za nasljedstvo, porodični grijesi i tajne prožimaju se kroz živote članova porodice u čijem vlasništvu se nalazi hotel, otkriva autorski tim serije. Radili sa domaćim glumcima, našim banjalučkim, kao i na svim projektima do sad. I naravno tu su došli i glumci iz regiona, iz Srbije, iz Crne Gore. Među glavnim likovima koji se pojavljuju tu su Radoje Čupić iz Novog Sada, Saša Torlaković iz Sombora. Pored njih banjalučki glumci Goran Jokić, Danilo Kerkez, Milica Glogovac, to je upravo ta mlada ekipa o kojoj Saša govori. Znači, to su ljudi sa akademije koji su na završnim godinama studija ili su završili studije, glume konkretno, koje smo mi pozvali da ovdje rade sa nama, pošto to je cilj da okupimo mladu ekipu i novu energiju koja će raditi i stvariti nešto zajedno. A ovo je bio izazov izgraditi nešto i posebno obrati pažnju da se tradicionalno spoji nekako u moderno. I trudili smo se da napravimo neku atmosferu koja će odgovarati i ekipi, a posebno glumcima. Konkretno što se tiče postprodukcije, zajedno sa kolegom Aleksandrom Jurićem se u nekom malo dinamičnijem okruženju trudimo se da kroz proces montaže, obrade zvuka i color korekcije da učinimo taj snimljeni materijal što bolje. Scenario serije je nastao prema priči Nikole Kolje Pejakovića. Potpisuje ga Nebojša Romčević, dok je režija povjerena nagrađivanom reditelju Saši Karanoviću. Tvorci serije ističu da će Hotel Balkan gledaoce odvesti na putovanje kroz vrijeme u 30. godine 20. vijeka, a pod krovom hotela spojit će se prošlost i sadašnjost. Tvorci serijala najavili su snimanje i druge sezone serije, koje je planirano za jesen. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenjivo oblačno vrijeme tokom dana i poslije podne nestabilno sa lokalnim pljuskovima. I sutra također oblačno vrijeme, mjestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima.
U Republici Srpskoj sutra ujutro i prije podne pretežno do potpuno oblačno sa kišom od sjevera ka centralnim predjelima, na jugu umjereno oblačno. Do podneva kiša će zahvatiti sve krajeve, nestabilno uz moguće lokalne pljuskove. Poslije podne i uvečera stojavanje oblačnosti sunčano prvo na jugu, a potom i u ostalim predjelima. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 14 do 19, dok će sutra biti također od 14 do 19, na jugu toplije za stepen 2 u planinama od 10 stepeni. Utorak ujutro vedro i sunčano u svim predjelima. Tokom dana pretežno sunčano vrijeme i malo toplije. Dnevna temperatura od 15 do 21 na sjeveru i jugu koji stepen više u planinama od 12 stepeni. U srijedu ujutro pretežno sunčano na jugu i jugozapadu oblačno i suvo. Tokom dana oblačno i nestabilno uz kišu i lokalne pljuskove. Poslije podne i uvečera stojavanje oblačnosti i sunčano. Dnevna temperatura od 17 do 23. U četvrtak ujutro pretežno vedro i sunčano. Tokom dana na sjeveroistoku mjestimično sa slabom kišom, u ostalim predjelima sunčano i toplo vrijeme. Najviša dnevna temperatura vazduha 19 do 24 stepena Celzusova. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Sud BiH odbio jednomjesečni pritvor za aktere afere respiratori. Narodna skupština Republike Srpske sutra o rezoluciji o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta. Dodik očekuje da će sporna rezolucija biti odbačena. Šarović naslućuje debakl SNSD-a. Protesti u Americi izmiču kontroli. Policijski čas u 25 gradova. Pentagon spreman za slanje vojske. Istorijski susret. Prva privatna letjelica s posadom približila se svemirskoj stanici. Sutra oblačno sa kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste Nedjelje novosti. Hvala za pažnju i prijatno večer.